Dobar dan, danas je 4. februar, slušate Dan radija Snaga naroda. Evropski parlament usvojio rezoluciju Srbije uz konstataciju da je sprovođenje zajedničkih vežbi Rusije i Srbije za žaljenje. Vlada Srbije će Savezu evropskih opština isplaćivati 950.000 evra godišnje. Institucije Crne Gore zatvorene za manjine. Evropska unija traži od Rusije vraćanje Krima Ukrajini. Potpisan najveći trgovinski sporazum na svetu. Evropski parlament usvojio je danas rezoluciju Srbije sa 498 glasova za, 66 protiv i 70 uzdržanih. U rezoluciji se poziva na što skorije otvaranje ključnih poglavlja 23 i 24 u pregovorima o članstvu sa Evropskom unijom, pozdravlja napredak u normalizaciji odnosa Beograda i Prištine i Srbije ohrabruje da nastavi ekonomske reforme. Poslanici se osvrću i na potrebu da Srbija učini veći napor i progresivno uskladi svoju spoljnu i bezbednosnu politiku sa politikom Evropske unije, uključujući i odnose sa Rusijom, a konstatuju da je sprovođenje zajedničkih vežbi Rusije i Srbije za žaljenje. Vlada Srbije je predložila da se Savezu jevrijskih opština iz republičkog budžeta godišnje isplaćuje 950.000 evra na period od 25 godina, počeo od 1. januara 2017. Pored toga, Savezu jevrijskih opština će biti data sva imovina konfiskovana od Jevreja koji nisu imali naslednike. U državnim organima i institucijama Crne Gore najviše je zaposlenih Crnogoraca, preko 80%, dok su institucije dalje zatvorene za pripadnike manjinskih naroda, pokazuje poslednje istraživanje Ministarstva za ljudska i manjinska prava. U državnim organima zaposleno je 82% Crnogoraca, 7,3% Srba i oko 5% Albanaca, pokazala je najnovija anketa Ministarstva za ljudska i manjinska prava. Evropski parlament je donio rezoluciju kojoj se ukidanje antiruskih sankcija povezuje sa vraćanjem Krima Ukrajini. Evropski poslanici su podsjetili da Evropska unija smatra da je ulazak Krima u sastav Rusije nezakonit, osuđuju ga i da će zemlje Evropske unije nastaviti politiku nepriznavanja aneksije Krima. Uspostavljanje kontrole Ukrajine nad poluostrvom jedan je od uslova za uspostavljanje saradnje sa Ruskom federacijom, uključujući ukidanje sankcija, naglašeno je u rezoluciji. Sporazum o transpacifičkom partnerstvu, jedan od najvećih multinacionalnih trgovinskih sporazuma na svetu, potpisalo je danas na Novom Zelandu 12 zemalja pacifičkog pojasa, ali će njegova primjena zahtevati godine teških pregovora pre nego što postane realnost, ocenjuje agencija Reuters. Da bi se stiglo do faze potpisivanja sporazuma kojeg uhvata 40% svetske ekonomije, bilo je potrebno 5 godina pregovora, navodi britanska agencija. Potpisnice sporazuma su Australija, Brunei, Kanada, Čile, Japan, Malezija, Meksiko, Novi Zeland, Peru, Singapur, Sjedinjene Američke Države i Vijetnam, navodi Reuters. Slušali ste Dan radija Snaga naroda.